Bilo je danas da je Srbin iz Bosne i Hercegovine Mladen Mitrović prilikom predavanja zahtjeva za državljanstvo Sjedinjenih Američkih Država nije objelodanio da je tokom sukoba u Bosni i Hercegovini bio zatvor, odnosno čuvar zatvora u Trnopolju. Mitrović, koji živi u državi Džordžija, oslobođen je uz kauciju. Sudija mu je odredio rok od 10 dana da nađe pravnog zastupnika. On je 2002. godine podnio zahtjev za američko državljanstvo. Jedinica američke imigracione i carinske službe za pronalaženje osoba koje su kršile ljudska prava i činile ratne zločine nastavljaju da rade sa zvaničnicima iz Bosne i Hercegovine na lociranju nekadašnjih čuvara zatvora, a koji su nakon sukoba u Bosni i Hercegovini pod lažnim izgovorom emigrirali u SAD, navodi se u saopštenju američkog državnog tužioca. Za ove optužbe Mitrović se suočava sa maksimalnom kaznom zatvora od 10 godina novčanom do 250.000 dolara i automatskom deportacijom po izlasku iz zatvora. Povodom tragične smrti 18-godišnjeg Amera Pivića danas se u Zenici obilježava dan žalosti, ali su nažalost zastave spuštene na pola koplja ispred tek dvije institucije. Podsjećamo da je mladić bio nevina žrtva vatrenog obračuna koji se dogodio u subotu u centru Zenice. Zeničarini su već jučer položili cvijeće na mjesto gdje je stradao Amer Pivić i na taj način odali počast svom sugrađaninu te upozorili na pogoršanu sigurnosnu situaciju u ovom gradu. Ameru Piviću danas je klanjana i dženaza iz kabineta načelnika Zenice. Odlučili su danas proglasiti dan žalosti na području ove opštine kako bi dostojanstveno bila obilježena tragična smrt i gubitak mladog života. U Srbiji su razotkriveni počinitelji računarske prevare koji su telekomunikacione operatere oštetili za više od 10 miliona eura. U policijskoj akciji Centrala pripadnici službe za borbu protiv organiziranog kriminala u suradnji sa posebnim tužilaštvom za visokotehnološki kriminal lišili su slobode 11 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična djela računarskih prevara. Osumnjičeni su u periodu od 2009. godine kontinuisano zloupotrebljavali računarsku opremu posredstvom posebnih uređaja SIM boksova, obavljali poslove bypass terminacije međunarodnog telefonskog saobraćaja, korištenje VoIP tehnologije na neregistrovanim prepaid mobilnim telefonskim priključcima domaćih mobilnih operatera. Tokom ove akcije u kojoj je učestvovalo 80 policajaca, zaplijenjena je velika količina računara i računarske opreme, a identifikovano je preko 28.000 SIM kartica koje su korištene za izvršenje krivičnog djela. Gledajte centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku donosimo vijesti koje su obilježile dan u svijetu. Nekoliko bombi eksplodiralo je u školi u Damasku, 7 osoba je povrijeđeno, a pričinjena je materijalna šteta. Sirijski aktivisti su naveli da su školu sinova mučenika od nedavno koristile sirijske režimske snage sigurnosti kao svoj štab i bazu odakle koriste minobacače za udare na pobunjenička naselja. Sirijski vojnici slučajno su ubili mladu djevojku malo pošto je specijalni zaslanik za Siriju Lagdar Brahimi izjavio da ne vidi kraj sukovima dok je Bašar al-Asad na vlasti. Dok u Pekingu japanski i kineski diplomati pokušavaju smanjiti tenzije u vezi sa spornim ostrvima, deseci tajvanskih brodova su u vidu protesta nakratko uplovili u istočno Kinesko more. Ostrva u Japanu poznata pod imenom Senkaku, a u Kini pod imenom Diaoyu, trenutno kontroliše Japan. Međutim, Kina i Tajvan također tvrde da polažu pravo na ova ostrva. Tenzije u regiji su velike otkako je Japan otkupio ostrva od njihovih privatnih vlasnika. Tajvanski brodovi, među kojima i brodovi obalske straže, su se u blizini ostrva zadržali kratko, a onda su napustili to područje. Oglasi u kojima se izjednačuje islamski džihad sa divljaštvom postavljeni su u ponedjeljak na 10 stanica podzemne željeznice u Njujorku, u vrijeme dok muslimanski svijet i dalje bjesni zbog filma koji vrijeđa poslanika Muhameda. Proizraelska američka inicijativa za odbranu slobode, koja stoji iza te reklamne kampanje, odnijela je pobjedu u sudskom sporu protiv uprave podzemne željeznice, koja je odbila postaviti te oglase, pozivajući se na politiku protiv uvredljivog govora. E, u nastavku jedna nesvakidašnja priča. Vlasnici prodavnice ski opreme u jednom austrijskom odmaralištu su ostali zapanjeni kada je u njihovom radnju ušlo stado od 80 ovaca. Radnici i mušterije su napustili prodavnicu, a ovce su iza sebe ostavile štetu od nekoliko hiljada dolara. Oh, shit! Congratulations!
Ovce su ipak na civilizovan način ušle u prodavnicu, a u nastavku pogledajte kako njujorški biznismeni rješavaju ulazak u taksi. Baš onako poslovno. Za kraj malo muzike, video spot Gangnam Style južnokorejskog repera Parka, poznatog kao Psy. Postao je hit širom svijeta i na YouTube-u su se već pojavile brojne verzije ovog spota. A Srbijanci nisu propustili priliku da i oni objave svoju verziju. U centru Beograda snimili su spot na svoj način. Spot Gangnam Style je do sada pogledalo više od 200 miliona korisnika YouTube-a i svrstan je u 5 najgledanijih ikad. Do sada su snimljene brojne parodije na pjesmu u kojoj psi pjevaju o jednom naselju u Seulu u kojem žive novopečeni bogataši. U centru Beograda naši susjedi snimili su spot na svoj način. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Na kraju još o vremenu. Sutra će preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Više oblačnosti se očekuje u Hercegovini prije podne. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 13 i 18 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka između 26 i 31, u Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, jutarnja temperatura zraka oko 16, a najviša dnevna oko 28 stepeni. I svakako večeras u 20 sati možete pogledati novu epizodu mega popularne istorijske serije Sulejman Veličanstveni. Ovo je priča o vladaru kojeg su se bojali. Sulejman Veličanstveni, samo na OBN-u. Naravno, na kraju još napomena da snimak OBN Info možete pogledati na našem web portalu obn.ba. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku sledi sportski pregled vijesti. Doviđenja. Doviđenja.